atmosferi. Primetno je da nije onakva atmosfera kao što zna da bude, pogotovo na startu neke grupne faze. Da. Nekako, nemam utisak da je ovo početak grupne faze. Ranije Crvena zvezda, bilo je uspeh ući u grupu, sada da. Kao da je ovo neuspeh ući u Ligu Evrope. To je sramota. Ovo je veliki uspeh da je Zvezda još u, i Partizan. U grupi. Još smo u grupama i još igramo futbol. A mi, ja mislim da naši navijači očekuju i suviše. Prevelika očekivanja. A ne daju dosta. Uh-huh. A ne daju dosta, jer to što očekuju i suviše, pa daj malo više od sebe, podrži klub. Ajde, idemo naprijed. Pogotovo kada su ovakve bitne utakmice, a znamo koliko donosi jedan evropski meč. Mene je šok isto navijači za reprezentaciju. Na posljednju utakmicu je ovdje 5-6 hiljada, 7 hiljada navijača. Tek tu, da, nema, tek je to, tu. To mene šokira više nego na ovim utakmicama lige. Mi smo izgubili reprezentacije, izgubile navijače. Pa gdje je taj futbolski adrenalin kod navijača? Da ne pominjamo sada neke druge reprezentacije, a evo, u glavi mi je Hrvatska. Taj neki navijački kult ne postoji ne kod nas. U Engleskoj imamo stotine klubova. Svi navijaju za svoj klub. Ali svi navijači navijaju za reprezentaciju. Engleska kada igra? Svi... kod nas, ako ne igra iz Zvezde, ako nisu uzeli igrača iz Zvezde, neće idem na utakmicu. Pa, savezni mora da uzme najbolje igrače koje ima. Mi imamo igrače u velikim klubima, imamo odlične igrače. Imamo odlične igrače, ova generacija je jedna od boljih, ali ja to fali taj ambijent. Ova reprezentacija zahvaljuje veliku podršku cele Srbije. Nema veze za koji klub ti navijaš. Nažalost, izostaje i očito će reprezentacija... Evo sad dolazi Švedska. Da. Igramo utakmicu bez publike. To je tragedija. Radi navijač. Očito će reprezentacija imati veću podršku na samom mundijalu u Kataru nego što je ima na Marakani u Beogradu, ali o tome ćemo nakon drugom prilikom...